أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على خير خلق محمد وآله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Poštovani, u ovom predavanju pokušat ćemo odgovoriti na dva kratka pitanja na kratak način ako Bog da, inša. Prvo je, da li je dovoljno jednom muslimanu da slijedi upute Kur'an i Kerima i sunneta i čitajući iz kitaba ove upute da se upućuje? A drugo je, da li je osoba koja uz korištenje knjige i literature ima i duhovnog vodiča Mršidi Kamila, dakle osobu koja ga upućuje kako da živi po Kur'anu i sunnetu, koji je sam upućen, u potpunosti živi po Kur'anu i sunnetu i upućivač je i ovlašten i osposobljen da i druge tome poduči. Prvo pitanje, dakle, da li je dovoljno uzeti Kur'an i sunnet i kitabe koji o njima govore i živjeti din islam? Živjeti po Kur'anu i sunnetu je želja svakog muslimana da uskladi svoj život sa onim što Allah Dželešanu traži i njegov poslanik, alejhisselam. Svaki šejh ili muršid je osoba koja nema drugu želju ili cilj osim da se živi po Kur'anu i sunnetu. Svoje muride ili učenike podučava životu po Kur'anu i sunnetu. I ništa drugo i ne traži od njih. Međutim, šejh ili muršid je osoba koja sama praktično živi po onim uputama ili rečenicama koje se nalaze u Kur'anu Kerimu i u hadisu šerifima i koja zna metodologiju kako druge ljude naučiti da praktično po tome žive. I to i zahiren, vanjskim svojim organima i batinen, unutrašnjim svojim duhovnim stanjem i bićem. I da u tome svemu budu ustrajni na istikametu, dakle konstantno da žive po Kur'anu i sunnetu u svakom trenutku svoga života. Čovjek koji ovako živi i zahiren i batinen po Kur'anu i sunnetu i sva njegova naređenja provodi je Allahov čovjek, je Allahov prijatelj. Nalazi se u stanju ihsana ili ihsan je jednak stepenu mušahede. Dakle, on u stvari u koje mi u imanskim šartima vjerujemo i kažemo da postoje, čuvši to od svog hođe, mame, babe, dede, nane, od koga smo naučili, on u te stvari vjeruje kao da ih gleda. To se zove stanje osvjedočenja ili mušahede. Od slijepog slijeđenja onoga što mu je hođa, nana, dedo, mama, babo rekli, oslobađa se i od svake vrste sumnje u duhovne istine. Ovako jedno stanje postiže se pomoću kalba ili srca u insanu. Zar ne bi svako želio da ovako jedno srce ima u sebi? Međutim, kakav je put do postizanja takvog jednog srca? Do dolaska srca na mekam ihsana ili da robuje Allahu Dželešanu kao da gleda u Allaha Dželešanu. Dakle, ovo je jedno stanje i pogled, to je pogled srca. Da li samo pomoću čitanja knjiga ili uz to uzeti i insana koji je praktično realizirao ono što u knjigama piše u svom životu i osposobljen je da druge poduči kako da oni to praktično realiziraju. Put dovođenja srca u jedno ovakvo stanje je dugačak, a prepreke na ovom putu su mnogobrojne i opasnosti. Na put koji je dugačak i pun prepreka i opasnosti može se ići tako što nam neko opiše ili definiše
I mi čitamo u knjizi kako se tim putem prolazi. I može se krenuti na taj put sa živim vodičom koji će nas u svakoj, koji je put prošao i u svakoj konkretnoj situaciji zna kako se iz te situacije izlazi. Naravno da je mnogo bolje i sigurnije na ovakav jedan put krenuti sa živim vodičem koji put poznaje. Put Esaufa nije ništa drugo nego preći vlastito jastvo, preći preko toga i približiti se Allahu Dželešanu i postati pravi Allahu Dželešanu rob. Dušmana na ovom putu, prepreka i raskrsnica ima mnogo. Na ovakav jedan put koji je dugačak i pun opasnosti ne ide se sam. Ne ide se sam, nego se koristi vodič. Onaj ko želi da postane zreo insan ili u stanju ihsana da živi, treba da se približi jednom čovjeku koji je ovakvu jednu disciplinu savladao i ovakav jedan kvalitet ima kod sebe. Onaj koji brine za svoj kalb i srce i njegovo duhovno zdravlje, treba svoj dert da izloži osobi koja je svoje srce učinila zdravim i postigla kao bi se im u din islamu. Drugo pitanje na koje želimo odgovoriti je da li je osoba koja ima duhovnog vodiča u islamu ili mursidi kama, ali mi to kažemo šejh, koji živi po Kur'anu i sunnetu i praktično sve realizira u svom životu i druge uči, tome je bezbjedna od šejtana prokletog. Naime, mi moramo znati, šejtan prokleti se, kako stoji u Kur'anu Kerimu, zarekao da će napadati do smrti svakog insana. I dobio je izum i dozvolu za ovakav jedan posao od Allaha Dželešanu. Ako je već tako, onda moramo znati da on nije ostavio na miru ni Božije poslanike, da je napadao i njih i Božije prijatelje Evlije, da je i na njih napadao. Međutim, svi napadi koje je šejtan sprovodio nad Božijim poslanicima i Allahovim dostavima završili su se neuspješno jer su oni bili zaštićeni Allahovim nurom i svjetlom od kojeg je šejtan bio prinuđen da bježi. Allahovi prijatelji su potpuno sebe predali Allahu Dželešanu i na taj način ušli u Allahovu zaštitu i oni štiti od prokletog šejtana. Sve ovo dešava se isključivom Allahovom pomoću s kojim ih on pomaže. Osoba koja se okrenula Allahovom putu i krenula da se približi Allahu Dželešanu zove se murid. Muršid je osoba koja ga vodi kroz etape približavanja Allahu Dželešanu na ovom putu. Treba znati da osoba koja je krenula ovim putem biva najviše napadana od prokletog šejtana koji nastoji da ga pomete i da ga onemogući na ovom putu. Ako već ne može prokleti šejtan da ga spriječi da formalno obavlja djela koja mu Allah Dželešanu, njegov poslanik i njegov učitelj šejh naređuje da radi, onda mu prilazi sa strane suštine i umišlja ga na osnovu ovih dijela, umišlja ga o njegovoj vlastitoj veličini i tako mu ova dijela uništava. Treba dobro znati da osoba koja živi u džematu jednog muršidi kamo ili potpunog duhovnog vodiča u islamu, od ovih šetanskih napada, ako već ima jedan šetan koji je zadužen da se s njime bavi, biva pomognuta braćom koja s njime žive u džematu i Allahovim prijateljem koji odlično poznaje Allahov put. Njihovim dovama, s njihovom pomoću, s njihovom ljubavlju, s njihovim bereketom, s njihovim savjetima, on biva upoznat sa bolestima duhovnim koje se kriju u njemu, a na koje igra prokleti šejtan i nalazi lijekove i spašava se od toga. Na ovom putu
šetan mnogo lakše sapliče osobe koje nemaju znanja o Allahovoj vjeri, a učene muride koji poznaju Allahove propise gleda da saplete u tajnim grijesima, kao što su pretvornost, rijaluk, uđb, umišljeno sa samim sobom, samohvala, podcjenjivanje drugih ljudi oko sebe. Ovakve bolesti teško je ustanoviti sam kod sebe, a liječenje je još teže. Bez muršida, bez džemata i braće koja nam pomažu da ovakve spletke i zamke koje nam prokleti šetan postavlja pređemo, insan u većini slučajeva umire u ovim stanjima, ne znajući da se nalazi u ovim opasnostima. Čovjek će nakon svega plakati, a šetan prokleti će se radovati. Ko nema džemat koji je vođen od potpunog nasljednika Božijeg poslanika, koji zna kako se u cijelosti živi po Kur'anu i sunnetu, i zahiren i batinen, i formalno i suštinski, bit će okružen sa vojskama šetanovim iz ljudskog roda i iz džinskog roda. Oni ga do smrti neće napuštati. Da nas Allah dželešanu pomogne i spasi iz ovih opasnosti. Wa ahiru danavana, alhamdulillahi rabbil alamin.